Naš grad je sve to primjer evropskih vrijednosti kao grad istinskog multikulturalizma koji neguje različitost, a to što je izabran za omladinsku prestonicu Evrope i evropsku prestonicu kulture samo govori u prilog toj neoborivoj činjenici. Rekao je danas u gradskoj kući Miloš Vučević, gradonačelnik Novog Sada, u razgovoru sa ambasadorom Kraljevine Holandije, Jostom Rinčesom. Ističući da Novi Sad vodi aktivnu međunarodnu i međugradsku saradnju, Vučević je naveo da grad nastoji da pruži što veći doprinos pozitivnim promjenama koje sprovodi vlada Srbije, te da je kreiranje industrijskih zone i povoljnog poslovnog okruženja kao i otvaranje novih radnih mesta prioritet lokalne administracije. Sagovornici su se složili da projekat Evropska prestonica kulture doprinosi opštem razvoju nosioca te titule, ali i regiona, postičući saradnju i zajedničke aktivnosti mnogih gradova i sredina koje se tako čvršće povezuju. Stabilna politička situacija, nastavak reformi i snažna ekonomija ocenjeni su kao osnovni uslovi za napredak, a evropski put kao najbolji način da Srbija maksimalno iskoristi brojne potencijale i podigne životni standard građana na mnogo viši nivo.